Požar koji je izbio u selu Korita kod Bileće brzom intervencijom bilećkih vatrogasaca je lokalizovan i za sada ne ugrožava imovinu i stambene objekte. U gašenju požara učestvovali su i mještani. Izašla je vatrogasna jedinica sa 3 vatrogasna vozila i 8 vatrogasaca. Požarna linija je dugačka bila sigurno oko 5-6 km. I taj požar saniran. Nijedna kuća nije ni stala, nije izgorela. Imamo, znači, noći su dežurala dva vatrogasna vozila sa 4 vatrogasca i bili su na Trebinjski vatrogasci iz Garska dvojica su bila sa Toyotom. Trenutno sad je požar pod kontrolom. Sad je gore zamjenik komandira, ima njih 6 i sad 3 vatrogasna vozila. Sve je pod kontrolom. Znači, ne prijeti ni kućama, ni stalama, znači, ništa ne prijeti za sada.